Niška opština Crveni krst u petak će birati predsjednika Skupštine opštine. U međuvremenu i baš zbog toga došlo je do promjena u sastavu ovog tela. Odbornik, inače direktor Jugoistoka Darko Bulatović, vratio je odbornički mandat, a njega je zamenio Zoran Stojković, koji je do sada bio na mestu zamenika predsjednika opštine. Obojica su članovi Srpske napredne stranke. Upravo Stojković je na predlog 14 odbornika kandidat za prvog čoveka opštinske Skupštine. Pošto je i predlog 14 odbornika, a ako i tražite i moje mišljenje, znači da je zadovoljio sve kriterijume da bude predsjednik Skupštine. Ipak predsjednik Skupštine je prvi čovjek lokalne samouprave i mislim da će on moći da te zadatke obavi korektno i profesionalno. Mesto predsjednika Skupštine opštine Crveni krst upražnjeno je od smrti Predraga Rajkovića, koji je obavljao tu funkciju.